Dobar dan, dragi sedmaci. Na današnjem času ponovit ćemo drugi deo gradiva sedmog razreda. Naučili smo da supstance mogu biti prema svoje složenosti hemijski elementi i hemijska jedinjenja. Hemijski elementi su supstance koje se ne mogu razložiti na još jednostavnije supstance zbog toga što su izgrađene od jedne vrste atoma. Hemijska jedinjenja izgrađena su od bar dve vrste atoma i zbog toga se one mogu razložiti na neke jednostavnije supstance. Hemijski elementi mogu biti izgrađeni od atoma, radi se o plemenitim gasovima, o metalima, čvrstim nemetalima, ili mogu biti izgrađeni od molekula kao što je na primjer vodonik, azot, kiseonik. Ovi koji se nalaze u vazduhu, oni su u obliku dvoatomnih molekula. Hemijska jedinjenja, u zavisnosti od tipa veze koji je zastupljen u njima, izgrađeni su od dve ili više vrsta atoma, ali čestice koje ih izgrađuju mogu biti molekuli ili joni. Dakle, hemijski elementi mogu biti izgrađeni od atoma ili mogu biti izgrađeni od molekula. Suština je da ti molekuli od kojih su hemijski elementi izgrađeni imaju istu vrstu atoma u svojim molekulima. Ovdje vidimo trostruku vezu u molekulima azota. U molekulima jedinjenja različite su vrste atoma. U molekulu vode, jedan od primjera koje najčešće pominjemo, jeste molekul vode koji ima jedan atom kiseonika i dva atoma vodonika, nastao je od njih. Dve jednostruke veze su u pitanju, ali ono što je bitno ovog trenutka da uočimo to je da imamo dve vrste atoma, atome vodonika i atome kiseonika. Kada je jonska hemijska veza u pitanju, tada je supstanca izgrađena od jona. Na ovoj slici je model kristala kuhinske soli. Pozitivno su označene čestice, pozitivne čestice natrijuma, a negativno su označene negativne čestice koje su nastale od hlora. Pozitivne čestice nazivamo kationi, a negativne anioni. Dakle, postoje dve vrste jona, pozitivni i negativni. Već smo ušli u priču o hemijskoj vezi. Kovalentna hemijska veza nastaje između atoma nemetala. U zavisnosti od vrste atoma koji se povezuju, mogu nastati molekuli elemenata ili molekuli jedinjenja. Kada nastaje jonska hemijska veza, isključivo nastaju jedinjenja, tada nastanu čestice koje su neelektrisane i zovu se joni i već smo naglasili da su kationi pozitivno neelektrisani joni, a anioni su negativno naelektrisani joni. Hemijske formule kojim predstavljamo udružene atome ili udružene jone po svom tipu mogu biti molekulske, strukturne ili elektronske. Da objasnimo to na primjeru molekula kiseonika. On je izgrađen od dva atoma kiseonika. U molekulskoj formuli mi samo pokazujemo da u tom jednom molekulu imamo dva atoma kiseonika, O je simbol kiseonika, a broj 2 naziva se indeks i označava da je međusobno povezano dva atoma kiseonika. U strukturnim formulama naglašavamo i tip hemijske veze koji se nalazi između ta dva atoma, dakle osim što vidimo da se nalaze dva atoma, vidimo da su oni međusobno povezani dvostrukom kovalentnom vezom, vezom koja je ostvarena formiranjem dva zajednička elektronska para. U elektronskoj formuli se to najbolje vidi, dakle tačno vidimo koliko je bilo valentnih elektrona kog atoma, jednog i drugog, onda ti elektroni koji mogu da se udruže, udruže su zajedničke elektronske parove i zajedno kruže oko jednog atoma, sve u težnji da atomi postignu stabilan dublet ili oktet, što je slučaj sa kiseonikom. Dakle, on teži da postigne stabilan oktet, zato se dva atoma kiseonika udružuju formirajući dva zajednička elektronska para. Razlika između elektronske i strukturne formule se može lepo da uoči, jer u strukturnoj formuli su veznim crticama prikazani samo zajednički elektronski parovi. Trebalo je da naučimo
kako odgovarajuće vrste čestica predstavljamo njihovim oznakama. Jedan atom azota, dakle potrebno je da se setimo koja je oznaka za azot i ona je N. Dakle, jedan atom azota predstavili bismo njegovom oznakom N. Jedan dvoatomni molekul azota, to je situacija kada su udružena dva atoma. Malo pre smo imali primer trostruka veza između atoma azota, dva atoma međusobno povezana, to označavamo indeksom. Kada želimo da predstavimo dva slobodna atoma azota, ispred oznake za azot stavit ćemo broj 2, a taj broj se naziva koeficijent. Onda je logično da ćemo dva dvoatomna molekula azota predstaviti tako što napišemo formulu kojom predstavljamo molekul azota. Dakle, vidimo da su dva atoma azota povezana trostrukom vezom, mada se to iz ove formule ne vidi. I koeficijent 2 ispred nam govori da mi zapravo imamo na nekom mestu dva ovakva molekula. Sada obrnuto, ako vidimo napisane oznake za substance, za njihove čestice, da li možemo da odgovorimo na pitanje šta ove oznake predstavljaju? Dakle, čitamo značenje u oba smera. 2Cl predstavlja dva atoma hlora. P4 predstavlja molekul fosfora, taj molekul fosfora je četvoroatomni, dakle, možemo malo drugačijim rečima da kažemo, dakle, ovo je četvoroatomni molekul fosfora, 8S obrnuto. Dakle, kada vidimo oznake substanci, treba da znamo šta one predstavljaju. Naprimjer, oznaka 2Cl predstavlja dva atoma hlora. Oznaka P4 predstavlja molekul fosfora. Vidimo još da je taj molekul fosfora četvoroatomni, pa smo ovo mogli da zapišemo i malo drugačije. Dakle, mogli smo da zapišemo kao četvoroatomni molekul fosfora. 8S predstavlja 8 atoma sumpora, 2H predstavlja 2 atoma vodonika, 2O3 već smo pominjali da to predstavlja u stvari O3 predstavlja molekulu ozona, s obzirom na to da imamo koeficijent 2 ispred, onda ovo predstavlja 2 molekula ozona, 3O2 predstavlja 3 molekula kiseonika i 10P predstavlja 10 atoma fosfora. Kovalentna veza, rekli smo, nastaje između atoma nemetala. Ovde među ponuđenim odgovorima imamo atome metala, atome nemetala, atome plemenitih gasova i atome metala i nemetala. Naravno, ovde se misli na tipične slučajeve stvaranja kovalentne hemijske veze, onako kako smo to radili tokom školske godine. Postoje slučajevi kada između atoma metala i nemetala može da se ipak stvori neka vrsta kovalentne veze, ali ono što je za nas tipično i prepoznatljivo jeste da ta veza kovalentna nastaje između atoma nemetala. Istom sada logikom prepoznajemo one hemijske elemente koji mogu ili ne mogu da grade kovalentnu hemijsku vezu. Idemo redom, vodonik spada u nemetale, dakle on može da gradi kovalentnu hemijsku vezu, a mi tražimo one koji ne učestvuju u građenju kovalentne veze. Helijum kao plemeniti gas, on spada u stabilne supstance, supstance koje imaju stabilne atome, zbog toga atomi helijuma ne učestvuju u građenju ni kovalentne ni ionske hemijske veze. Dakle, njega eliminišemo. Ugljenik spada u nemetale, on može da gradi kovalentnu vezu,
ali natrijum spada u izrazite metale i on ne gradi kovalentnu vezu. Kiseonik je tipični nemetal, sumpor je tipični nemetal, fosfor je tipični nemetal, ali kalcijum je iz druge grupe periodnog sistema elemenata, spada u grupu elemenata koji jesu metali, kao i magnezijum, oni su iz iste grupe periodnog sistema elemenata i oni će radije formirati metalnu vezu ako se međusobno povezuju. Samo atomi ovih metala, o toj vezi ćete učiti u srednjoj školi, ili će formirati jonsku hemijsku vezu. Tražimo one hemijske elemente koji se mogu povezivati kovalentnom vezom. Dakle, ovde bismo opet tražili par onih hemijskih elemenata koji su nemetali. U prvom primjeru natrijum je metal, a fluor tipični nemetal, ovdje bi nastala jonska hemijska veza. U drugom slučaju vodonik i sumpor jesu nemetali, kalcijum je metal, kiseonik je nemetal, magnezijum je metal, sumpor je nemetal. Odgovor se sam nameće, dakle to će biti veza između vodonika i sumpora. Nekoliko izraza za koje treba prepoznati da li su tačni ili netačni. Atomi metala otpuštaju elektrone pri nastajanju jonske hemijske veze. Kada nastaje jonska hemijska veza, zapravo treba da nastanu pozitivno i negativno naelektrisane čestice koje bi se međusobno privlačile. Atomi metala, na primjer oni koji su u prvoj i drugoj grupi periodnog sistema elemenata, teže da izgube elektrone da bi postigli raspored stabilan oktet ili stabilan dublet, kakav ima njima najbliži plemeniti gas, a oni u periodnom sistemu nešto ispred njih, prema atomskom broju nešto ispred njih, zbog toga oni gube elektrone u stvaranju jonske hemijske veze. Kationi imaju manji broj elektrona od odgovarajućeg atoma. Upravo taj pomenuti primer, ako na primjer natrijum teži da izgubi elektron da bi postao pozitivno naelektrisan ion, a kationi su pozitivno naelektrisani ioni, onda on treba da izgubi elektrone. Ako upoređujemo slobodan atom natrijuma sa njegovim kationom, zaključili bismo da je on otpustio jedan svoj elektron iz valentnog nivoa. Dakle, zaista kationi imaju manji broj elektrona od odgovarajućeg slobodnog atoma tog hemijskog elementa od kog je nastao kation. Između aniona i kationa se javljaju jake sile odbijanja. Ako su anioni negativno naelektrisane čestice, a kationi pozitivno naelektrisane čestice, mi znamo, još iz prirode i društva ste to pominjali, verovatno, da se pozitivne i negativne čestice međusobno privlače, dakle treba da budu suprotnog naelektrisanja da bi se privlačile i dakle tu nema sila odbijanja, već suprotno od toga imamo jake sile privlačenja. Kristale kuhinske soli čine atomi i oni jesu nastali od atoma, ali te čestice koje imamo pozitivno i negativno naelektrisane nisu više elektroneutralne, nisu to više atomi jer njima broj elektrona ne odgovara atomu od koga je taj ion nastao, tako da kristale kuhinske soli neće činiti atomi, već ioni koji su nastali od nekih polaznih atoma. Jonsko jedinjenje ima formulu M2E. M je oznaka za metal, a E oznaka nemetala. Iz kolone A treba zaokružiti model atoma metala, a iz kolone B model atoma nemetala, zapravo njihovu oznaku, čijim povezivanjem nastaje jedinjenje date formule M2E. U toj tabeli vidimo da su dati atomi sa atomskim brojem 11, 12 i 13 što se tiče metala, a nemetali sa atomskim brojem 7, 16 i 17. Zapravo trebalo bi da napišemo raspored elektrona u omotačima atoma svih ovih elemenata i da uporedimo koja kombinacija bi dovela do toga da ovi atomi postignu stabilan oktet. Ovo su dve kombinacije do kojih bismo došli kada bismo zadatak rešili do kraja. Metal sa atomskim brojem 11 ima jedan valentni
elektron i on bi vrlo rado da se njega oslobodi da bi mu stabilan oktet bio u nivou L. Hemijski element sa atomskim brojem 16 je nemetal, njemu nedostaju dva elektrona do stabilnog okteta, zato se on udružuje sa još jednim atomom metala atomskog broja 11. Ovo su oznake budućih njihovih valentnih nivoa sa stabilnim oktetom. Kada atomi metala predaju po jedan svoj elektron atomu nemetala, svaki od njih će dobiti stabilan oktet. Na slici prikazan je model kristala ove jonske substance i vidimo da na svaka dva jona natrijuma dolazi jedan jon sumpora. Uvidom u periodni sistem zaključili bismo da je hemijski element sa atomskim brojem 11 natrijuma sa atomskim brojem 16 sumpor. Zadatak sličan ovome, samo što je sada formula drugačija. Me2 je formula koju tražimo. Mogli bismo da primjenimo istu strategiju rešavanja. Ovo zaokružene oznake su oznake koje nam daju traženo rešenje. Međutim, ovde možemo da primjenimo i jedan malo drugačiji sistem. To je ako zaključimo da je M2 nivo iz koga bi hemijski element sa atomskim brojem 12 da se reši elektrona, da se reši pod znacima navoda, dakle i da mu valentni nivo postane nivo L, zaključujemo da je njegova valenca 2. Elementu E sa atomskim brojem 17 valenca je 1 jer mu nedostaje još jedan elektron do stabilnog okteta. Zbog toga se jedan atom metala sa atomskim brojem 12 udružuje sa dva atoma nemetala sa atomskim brojem 17. Onda dolazi do odgovarajuće primopredaje elektrona i dobiju se joni sa stabilnim oktetom za sve atome učesnike u ovoj izmeni. I ako pogledamo u tablicu periodnog sistema elemenata, zaključili bismo da su to atomi magnezijuma i atomi hlora. I mogli bismo onda da vidimo da u modelu kristala, dakle na svaki jon magnezijuma dolaze dva jona hlora. Još jedan zadatak u kome proveravamo tačnost određenih iskaza. Zakon održanja mase važi samo za fizičke promene. Zakon održanja mase je univerzalni zakon, odnosno deo zakona o neuništivosti materije, tako da zakon održanja mase važi i za fizičke i za hemijske promene, praktično za svaku vrstu promena u prirodi, tako da bi ovde odgovor bio netačan jer se on ne odnosi samo na fizičke promene. Zakon održanja mase ne može se primeniti za sve hemijske promene, rekli smo da on važi uvek, prema tome ova rečenica je netačna. Gorenjem sveće nastaje nepovratno deo materije i zbog toga zakon održanja mase ne važi. Jedna hemijska reakcija je promena tokom koje od polaznih supstanci nastaju nove supstance. Nekada nove supstance postaju deo nekih gasova, dima, nešto što ako ne prikupimo na odgovarajući način, ako ne isplaniramo pravilno eksperiment, nećemo uzeti u obzir kada budemo merili mase reakcionih proizvoda i onda možemo da dođemo u zabludu da smo zapravo nepovratno izgubili deo mase supstance. Dakle, ovde bi ovakav zaključak bio samo ako bismo nepravilno izvodili ogled, da se deo materije izgubio, a inače je netačno. Od svega onog što je činilo reaktante, od istih tih atoma nastali su reakcioni proizvodi. Pitanje naše umešnosti, da li smo umeli da ih sačuvamo. Zakon održanja mase poznat je i po nazivu Mendelejev zakon. Mendelejev se bavio tablicom periodnog sistema elemenata, tako da ovaj zakon održanja mase je poznatiji po Lavozijevu i Lomonosovu, koji su zapravo došli do tog zakona nezavisno jedan od drugih.
Drugog, rđenjem gvozdenog predmeta masa predmeta se smanjuje zato što rđa jede gvožđe. Zarđali predmet možda izgleda da se troši, ali tokom rđanja predmet se vezuje za gasove iz vazduha, tako da se prosto, ovo je netačno, dakle masa predmeta bi počela da raste tako gledano, ali ako upoređujemo mase reaktanata i reakcionih proizvoda, ona bi morala da ostane ista, što je i ova naša posljednja rečenica koja zapravo jeste jedan od načina kako se može iskazati zakon održanja mase. Sastavljanje jednačina hemijskih reakcija sada smo pominjali, dakle moramo da predvidimo sve reaktante i sve reakcione proizvode. U ovom zadatku imamo dva primjera, da sastavimo jednačinu sagorevanja magnezijuma kada nešto gori, reaguje sa kiseonikom i kada oksiduje magnezijum plus kiseonik, drugi reaktant je kiseonik, proizvod koji dobijamo jeste magnezijum oksid. Sada upravo govorimo o primjeni zakona održanja mase, zato dodajemo koeficijente da bi broj atoma svakog od elemenata bio jednak sa leve i desne strane. Dakle, dva atoma kiseonika smo imali sa leve strane, da bi bila dva sa desne, dodajemo ovaj koeficijent 2, time smo povećali broj atoma magnezijuma sa desne strane jednačine i onda nam nedostaje još i koeficijent 2 ispred oznake za magnezijum. Inače, magnezijum sagoreva blještavim plamenom, pri čemu nastaje supstanca koja se zove magnezijum oksid. Kod oksidacije gvožđa, gvožđe naravno reaguje s kiseonikom, pošto gvožđe gradi dve vrste oksida u kojima je valenca 2 i 3, ovim procesom će nastati onaj u kome nastaje gvožđe sa valencom 3, to nam pomaže da sastavimo formulu. Ako je za gvožđe 3, za kiseonik 2, onda je formula Fe2O3. Da bismo izjednačili broj atoma kiseonika, mora da ih bude podjednak broj. Ako je sa leve strane bilo 2, a sa desne 3, to mora da bude broj koji je deljiv i brojem 3 i brojem 2, najmanji takav je 6, da bi ih ovdje bilo 6 dodajemo dvojku, da ih ovdje bude 6 dodajemo ispred 3, broj atoma gvožđa smo povećali 2 puta 2, to je 4 i onda dodajemo i koeficijent 4 ispred simbola za gvožđe i ovim je primijenjen zakon održanja mase. Substanca koju smo dobili u prvom slučaju zove se magnezijum oksid. Pošto magnezijum uvek ima valencu 2, nema potrebe da se njegova valenca pominje. Međutim, gvožđe ima valencu 3 i onda je neophodno da se naglasi da je u ovom jedinjenju valenca gvožđa 3, mada može da bude i sa valencom 2. Jedan od složenijih zadataka. Kolika je masa 4 mola azot 5 oksida? Jedna kratka rečenica i kratko pitanje podrazumeva da je dozvoljeno da koristimo tablicu periodnog sistema elemenata. Ali da bismo rešili ovaj zadatak, mi zapravo ovaj model molekula azot 5 oksida, mi moramo da primjenimo izraz gdje vidimo da je masa supstance jednaka proizvodu broja molova te supstance i njene molarne mase. Što je sve potrebno da uradimo da bismo mogli da rešimo ovaj zadatak? Kao da najpre rešavamo jedan još jednostavniji zadatak. Treba da sastavimo formulu azot 5 oksida na osnovu valencije. Azot ima valencu 5, kiseonik ima valencu 2, zato je formula ove supstance N2O5. Sljedeće što moramo da uradimo jeste da izračunamo relativnu molekulsku masu ove supstance. Ona se dobija sabiranjem relativnih atomskih masa svih atoma koji čine taj molekul, a ovaj molekul čine 2 atoma azota i 5 atoma kiseonika. Tablica nam je potrebna da bismo iz nje čitali relativne atomske mase, zaokrugljujemo vrednosti, pa je onda za azot 14, za kiseonik 16 i računanjem dobili bismo vrednost 108. Treći deo ovog zadatka odnosio bi se na određivanje molarne mase. Ona se od relativne molekulske mase razlikuje samo za jedinicu gram po molu i tek sada imamo sve što je potrebno da bismo mogli da rešimo
ono što smo imali na početku, da vas podsjetim, na početku smo imali samo ovu rečenicu, ali praktično smo rešavali niz kraćih, jednostavnijih zadataka i onda je masa neke supstance jednaka proizvodu broja molova te supstance i njene molarne mase, 4 mola puta 108 grama po molu daje vrednost od 432 grama. Dakle, ukoliko nam je za neki ogled potrebno da potrošimo 4 mola azot 5 oksida, mi nećemo brojati pojedine čestice, jer se količina supstance odnosi na broj čestica, već ćemo meriti 432 grama ove supstance. Maseni procentni sastav rastvora je nešto što je jako važno, a učili smo u drugom polugodištu, jer se mnoge hemijske promjene odvijaju u rastvorima, odnosno kao supstance su kao rastvori, ili mnoge supstance kada upotrebljavamo direktno koristimo u stvari njihove rastvore, na primjer 70% medicinski alkohol. Koliko masenih procenata šećera ima u rastvoru koji nastaje rastvaranjem 15 grama šećera u 105 grama vode? Dakle, zamišljamo situaciju kada u jednoj čaši imamo 105 grama vode i u to dodamo još 15 grama šećera. To nam govori da će ukupna masa takvog rastvora zapravo biti 120 grama, u procentima, to je 100%, x je procenata šećera, y je procenata vode, zbir tih procenata mora da bude 100. Ovo je dovoljno da možemo da sastavimo proporciju. Ako je 120 grama, što je masa celog rastvora 100%, jer kada je nešto celo obeležavamo sa 100%, onda 15 grama od tih 120 je x procenata i kada ovaj izraz rešimo, unutrašnji puta unutrašnji, spoljašnji puta spoljašnji, dobijemo vrednost 12,5%. Dakle, ako smo 15 grama šećera sipali u 105 grama vode, dobijeni rastvor imao bi 12,5 masenih procenata šećera. To bi bilo sve. Doviđenja, dragi učenici.